U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse, Hristos se rodi, vaistinu se rodi, pomaže Bog, rođeni moj. Evo nas u emisiji Prolog, a dana 4. januara, novom, 22. po starom, naša Sveta crkva slavi svetu velikomučenicu Anastasiju, uzorešiteljnicu i druge sa njom. Uz ovu svetu devicu, naša sveta crkva slavi danas svetu mučenicu Teodotiju sa tri svoja deteta. Njihovim svetim molitvama, Gospode, Isuse Hriste Bože naš, pomiluj i spasi nas. Rekoh, juče rođeni moji, kako nas kroz primere životno i divnih devojaka i žena Bog privodi Vitlenskoj pećini, gde najsvetija devojka, čisti sasud, rađa jedinorodnog sina. U drami Božića, gde su glavne uloge Bog i devojka, odnosno Bog i majka. Zato jedva čekam da dođe februar pa da krenemo sa pripremom knjige Žena u crkvi. Danas se mnogo govori o ženi, ženskim pravima, smišljen je novi naziv femicid. Jedva čekam, dakle, a i vi znam da jedva čekate tu knjigu koja se već više od decenije čeka i neprekidno dobijamo poruke od vas, rođeni moji, da se ta knjiga štampa, da razotkrijemo tu veliku tajnu majke i žene njenog veličanstva u crkvi Hristovoj. Žena je biće najsličnije Bogu, odnosno majka, a svaka majka je žena. Dakle, jedva čekam, a vi se pripremite. Dakle, to će biti knjiga kao što su bile ove dve prethodne o svetom vladici Nikolaju i o krsnoj slavi, 330 strana, bit će ista cena, iako je već poskupio papir i štampa, nije važno, važno mi je da ta knjiga stigne do vaših srca, da je žene čitaju dva put, a muškarci dva puta dva, četiri puta. Mora žena i majka zauzeti bolje mesto u našim životima, jer tad će nam biti bolje. Zbog toga spremam ovu knjigu, koja će biti evanđelje, o ženi koje će nam pomoći da približimo to veličanstveno biće i drugo, da mu pomognemo da se usavrši, da dostigne u meru rasta presvete Bogorodice. A sad slušajmo one koje su se ugledale na jedinu bezgrešnu presvetu Bogorodicu. Sveta, dakle, velikomučenica Anastasija, uzorešiteljnica i druge sa njom. Ova slavna junakinja vere Hristove rodi se u Rimu, u domu senatorskom i u domu bogatom, od oca paganina i majke hrišćanke. Od rane mladosti prilepi se ona ljubavlju ka Gospodu Hristu, rukovođena u nauci njegovoj nekim blagočestivim učiteljom Hrisogonom. Hrisogon mu beše, dakle, ime. Primorana od oca, Anastasija stupi u brak sa nekim nezaboračkim vlastelinom Publijem. No, izgovarajući se na žensku bolest, ona nikako ne hte s njim stupiti u telesne veze. Zbog toga je muž gorko mučaše zatvorom i glađu. A još veće muke udari na nju kada doznade da ona tajno odlazi krijući od njega u tamnice hrišćanskim mučenicima, odnosi im ponude, hranu i druge potrepštine i služi im. Pere rane, dreši, uze njihove. No, Božijim promislom, bi oslobođen od opakog muža. Poslan na ime bi Publije carem u Persiju, pa putujući morem doživi brodolom i utopi se.
Tada sveta Anastasija poče slobodno služiti mučenicima hrišćanskim i svojim velikim nasledstvom koje imaše tešiti siromahe i deleći milostinju. Jednom car Dioklecijan beše u gradu Akvileji, pa naredi da mu dovedu ispovednika Hristova Hrisogena, ovoga duhovnog oca Anastasije. Ovoga praćaše na putu sveta Anastasija. Hrisogonu svetom beše osečena glava po carevoj zapovesti. Tada postradaše sa njim tri sestre, Agatija, Hionija i Irina. Prve dve bačene u oganj, a treća strelom prostreljena. Njihova tela uze Anastasija, zavio belo platno i mnogim aromatima obloživ česno sahrani. Potom sveta Anastasija ode u Makedoniju, gde pomagaše stradalnicima Hristovi. Tu bi prepoznata kao hrišćanka, zbog čega bi uhvaćena, vođena na saslušanja, istjazanja, kod raznih sudija i presuditelja. Želeći postradati i umreti za Hrista ljubljenoga, Anastasija neprekidno vapijaše u srcu svome Bogu. Nekakav načelnik Žečeva po imenu Ulpijan htede se pohotljivo kosnuti tela svete device Anastasije, no oslepena jedan put izdah. Osuđena na smrt glađu, sveta Anastasija prelaža u tamnici 30 dana bez hrane, hraneći se jedino suzama i molitvom. Potom stavljena u lađu sa još nekoliko hrišćana da bude potopljena, no Bog je od te smrti sačuva. Najzad bi nad ognjem privezana nogama i rukama za četiri koca, te predade Bogu dušu svoju svetu, postrada i preseli se u carstvo Hristovo 304. godine. Danas još jedna sveta žena, sveta mučenica Teodotija sa tri deteta. Ostavši mladom udovicom sa tri svoja čeda, Teodotija se sva predade službi Bogu i vaspitanju svoje dece u veri hrišćanskoj, blagočestivoj. Kod nje stanovaše i sveta Anastasija, kad beše u Makedoniji, i zajedno sa njom obilažaše uznike, dakle, zarobljenike Hristove, po tamnicama i po mučilištima. Izvedena na sud Teodotija drznoveno ispovedi Hrista Gospoda. Tada bi poslata Antipatu Vitinijskom u Nikitiju. Kada je jedan bestidni nezabožak tede dotači tela njenoga, ugleda na jedan put angela gospodnje krajnje i bi udaren od toga angela. Na smrt osuđena i u zažarenu peć bačena zajedno sa troje svoje dece. Teodotija česno postrada i skonča svoj život i pređe u carstvo slave večne i Bogu da sa njim blaguje i caruje. A sada slušamo raspavanu liru Duha Svetoga, himnu dana koju vladika posvetio svetoj Anastasiji. Bogu služi sveta djeva Anastasija, verom, nadom i delima Bogom se sija. Mužu slava i bogatstvo djeva ostavlja i sužnjima rado služi, Boga proslavlja. Uze dreši, rane mije mučenicima, ni od ljudi ni od zemlje platu ne traži, Hristom Bogom dušu svoju i srce blaži. Prođe muka osta slava Anastasije, sa angelima sad na nebu ona likuje. Sada slušamo rasuđivanje svetog vladike. Milostivi Bog često šalje utehu ugodnicima i ugodnicama svojim na zemlji, preko svetitelja svojih iz onoga sveta.
pre svete Anastasije postrata za Hrista sveta Teodotija. Potom Anastasija bi vrgnuta u tesnu i mračnu tamnicu da o njoj po sudu mučitelja od gladi skonča. Za vreme od 30 dana tamnovanja njenoga, svake joj se noći javljaše sveta Teodotija iz onoga sveta i krepljaše je u njenom stradanju. Pošto je Anastasija dovoljno pitala i dovoljno čula o Teodotije, upita ona ovu svetu Božju dušu jedne noći, kako to ona njoj da dođe posle smrti. Teodotija joj odgovori da je dušama mučeničkim data od Boga takva naročita blagodat da po rastanku sa ovim svetom mogu dolaziti kome hoće radi utehe, radi davanja pouka. Kad se navrši 30 dana gladovanja, mučenja u tamnici, izvede mučitelj Anastasiju iz tamnice i začudi se videći je živu. Onda je osudi sa još nekoliko drugih hrišćana i hrišćanski na potopljenje u more. Vojnici metnu se hrišćani u jednu malu lađicu i oni se požahu u drugoj. Pa kada se navezoše na dubinu, oni prevrteše onu malu lađicu da bi voda ušla i potopila osuđenike. Tada se desi jedna čudesna pojava. Naime, javi se sveta Teodotija na vodi i upravi lađicu ka obali. I tako se svi na smrt osuđeni spasoše topljenja u moru sa Anastasijom. Videvši ovo čudo Božje, 120 nezabožaca odmah poveroše u Hrista i krstiše se. Danas, rođeni moji, sozrcavamo stradanje Davidovo zbog greha i to. Kako nasta beta u domu Davidovu, naime jedan sin usta protiv drugog i brato protiv sestre. Kako Avesalom povede rat protiv oca svoga Davida i treće, kako ceo narod snađe beda zbog greha carevoga. I na kraju slušamo besedu o Jovu trpeljivo. Gospod dade, Gospod uze, da je blagosloveno ime Gospodnje. Knjiga o Jovu, prva glava, 21. stih. Neka se ne boji ničega pravednik, braćo i sestre moje. Sve će dobro s njim biti. Celo sveto pismo Božje o tome nam svedoči i to nam pokazuje da Bog ne ostavlja pravednika svoga do kraja. Primer stradalnog Jova to pokazuje jasno kao sunce jarko na nebu. Imaše Jov 7 sinova i 3 kćeri, 10 dece. Imaše bogatstvo i poštovanje među ljudima i prijatelje i sve što je želeo. I sve to on izgubi jednome danu, po Božjem dopuštenju. On tad ne zaropta Boga na Boga, nego pade na zemlju i pokloni se i reče: go sam izašao iz utrobe matere svoje, go ću se vratiti tamo. Tada izgubi Jovi zdravlje, poslednje dakle što imade, a celo mu telo od temena do pete okriše rane i gnoj. I seđaše Jov na gomili pepela i uznosaše hvalu Bogu. A žena ga nagovaraše da se odrekne Boga. Reče joj pravedni Jov: ženo, kad smo dobro primili od Boga, zar zlo da ne primamo? Potom dođeše prijatelji koji ga ukoravahu da je grešan i gorđahu se svojom pameću i pravednošću pred njim. No Jov se smerno moljaše Bogu i trpeljivo podnošaše rane i bolove svoje i nesreću svoju. I danas biva, rođeni moji, kao i onda,
Neka nas nađe neka beda, susedi naši prvi su pametniji, pravedniji od nas u svojim poukama. No Bog sve mudri, pusti sve ove beda na Jova, da kuša ne samo Jova, slugu svoga, nego i srodnike i prijatelje njegove. Pa kad se svak pokaza kakav je, kad svak položi ispit pred Bogom, tada Bog svesilnom desnicom svojom povrati Jovu i zdravlje i dvojinom onoliko bogatstva koliko je pre imao. I dade mu opet 7 sinova i 3 kćeri. Ko ima jaku veru, braćo i sestre, ta ima jasan vid duhovni da može videti prst Božji u svom blagovanju i u svome stradanju. Ko ima jaku veru, ima i veliku trpeljivost u stradanju. Kad mu Bog daje, blagodari, a kada mu Bog uzima, on blagosilja, da je blagosloveno ime Gospodnje. Gospode Bože Jova, mnogostradalnoga i mnogo trpeljivoga. Nauči nas blagosiljati ime Tvoje u stradanju naše. Tebi slava i hvala, pa veka.